Direktor opšte bolnice Pirot, dr. Goran Petrović, rekao je danas da je skener u ovoj ustanovi radio i tokom trajanja pandemije virusa korona, a ovih dana bit će dodatih termina. Skener će raditi svakog dana od 7 do 19 sati. Mi u opštoj bolnici Pirot posjedujemo jedan aparat, multislajsni skener 16, koji koristimo u svakodnevnom radu. Za sve vreme trajanja epidemije mi nismo prekidali rad i radili smo maksimalno u skladu sa potrebama. Ovih dana nastavit ćemo još intenzivnije, bit će otvoren svakodnevno sve veći broj dodatnih termina radi zadovoljenja potreba svih onih kojima su potrebne. Znači, skener će raditi od 7 ujutro do 19 uveče. Lekari opšte bolnice Pirot moće da sa sve potrebe pacijenata zakažu i da se svi koji su hitni zbrinu u istom trenutku, da pacijenti koji su ležeći budu zbrinuti u najkraćem mogućem roku, a najduže u roku od 3 dana od prijema u bolnici. Tokom pika zaraze virusom korona najviše su trpjeli pacijenti kojima je bila potrebna operacija, kaže Petrović. Sada se nastavljaju operacije katarakte, kuka, žučne, kese i kile. Ove operacije se zakazuju pozivom na broj 305-338 svakog dana od 11 do 13 sati. Po zakazivanju bit će određeni prioriteti za operaciju, kaže Petrović. Oni koji najduže čekaju i oni koji imaju najveći stepen oštećenja vida bit će po prioritetu prvi stavljeni na spisak. Isti princip je i za pacijente koji imaju potrebu za operaciju kuka. Svi se oni javljaju, sve na dnevnom nivou bit će kontrolisano da li su prethodno bili prijavljeni datim službama. Upoređivanjem spiskova pravit će se operativni program iz nedelje u nedelje i na osnovu toga ćemo sve to da rešavamo. Za ostale operacije, operacije žučne kese, operacije kile, ne smemo ni to da zanemarimo. Svi koji imaju takođe postavljenu indikaciju na isti broj 305-338 i javljaju se, ostavljaju svoje podatke, to su uobičajeni podaci. Tokom trajanja pandemije u opštoj bolnici u Pirotu rađene su hitne operacije i zbrinjavani su onkološki pacijenti. Prema posljednjim informacijama bolnice, 5 pacijenata čeka operaciju kuka.